Dobrodošli. Drugi dan samita Mir i demokratije. 20 godina od otvaranja memorialnog centra Potočarje. Uručena donacija sa udžbenicima i u opštini Dragaš. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država na Kosovu, Jeff Hovenier, je na drugom samitu mira i demokratije rekao da je dijalog jedini put za odnose Kosova i Srbije, dodajući kako SAD podržavaju Europsku uniju zaključak da svi rade za stabilnu budućnost Kosova i Srbije. Prema riječima američkog ambasadora, normalizacija odnosa između dvije zemlje je u interesu ne samo dvije zemlje, već i cijelog regiona, a Sjedinjene Američke Države imaju puno povjerenje u posredovanje u dijalogu od strane Evropske unije, koju predstavljaju Borelj i Lajčak kao implementatori ove politike. Važno je da svi akteri uključeni u ovaj proces razumiju proces u kojem se nalaze i da igraju poker sa kartama koje su im podijeljene, rekao je Hovenier, ponavljajući da samo dijalog može donijeti mir u zemlji. Imajući u vidu ovu viziju, rad na normalizaciji odnosa na punoj primjeni Ohridskog sporazuma i aneksa sa obje strane je nešto što je naše očekivanje put naprijed, rekao je Hovenier. Visoki predstavnik Europske unije Josep Borrell je za sinoćni sastanak u Njujorku sa čelnicima Zapadnog Balkana na marginama 78. zasjedanja Skupštine Ujedinjenih nacija rekao da se radi o budućim članicama Europske unije jer se pripremaju za novi val proširenja. Tradicionalni sastanak sa naših 6 partnera sa Zapadnog Balkana, budućih članica Evropske unije, napisao je Borrell dodajući da se razgovaralo o aktuelnim globalnim izazovima, usklađivanju, zajedničkom radu, u multilateralnim forumima i reformama. Pripremajući se za narednu ekspanziju, želimo da progresivnu integraciju pretvorimo u stvarnost, napisao je Borrell na društvenoj mreži X. A ministri Evropske unije će razgovarati o pismu francusko-njemačkih eksperata kroz koji se iznose prijedlozi za reformu Evropske unije. Očekuje se da će naredni samit lidera Evropske unije biti održan u oktobru, na kojem će se razgovarati o pitanju proširenja, uključujući zemlje Zapadnog Balkana. Ministri Evropske unije danas će razgovarati o pismu kao pripremi terena za naredni samit lidera u oktobru, na kojem će se razgovarati i o pitanju proširenja. Jasno je da proširenje i reforma Evropske unije idu ruku pod ruku i sa reformom se mora početi sada, rekla je njemačka ministrica za evropska pitanja Ana Lurman. Lideri Evropske unije će razgovarati o ovim nalazima kada se sastanu u Španiji 6. oktobra. Prijedlog je dala grupa od 12 eksperata koji predlažu radikalne reforme strukture Evropske unije, uključujući manji broj komesara i članova Evropskog parlamenta, kao i ukidanje prava veta. Ministri Evropske unije danas razgovaraju o unutrašnjim reformama. Nakon Prizrena u Dragašu će svi učenici u nastavi na bosanskom jeziku od 1. do 5. razreda biti snabdjeveni udžbenicima. Na podjeli udžbenika su osim zastupnice Dude Balje bili prisutni najviši predstavnici opštinskih vlasti u Dragašu, direktori osnovnih škola i nastavnici. Na ceremoniji uručivanja udžbenika u Dragašu, kao donacija izdavačkih kuća Dukađini i Albas, osim realizatora projekta zastupnice Dude Balje, prisutovali su i gradonačelnik Bedžet Dželjadini, predstavnici Bošnjaka u vlasti, zvaničnici opštinske uprave obrazovanja te direktori škola iz Restelice, Kruševa, Broda i Rapče. Pa sve ide onako kako smo planirali. Udžbenike prvo smo podijelili u opštini Prizren. Danas smo u toku prepodneva otišli u opštini Peć. Tu su uzete knjige za opštinu Dečani i za opštinu Istok. Znači u svim onim opštinama gdje se nastava odvija na bosanskom jeziku. Evo sad se nalazimo u opštini Dragaš. Jako mi je drago da će sva deca, znači posle sata, evo skoro dve nedelje nastave, znači dobiti udžbenike. Ovo su inače udžbenici koji su štampani ove godine. Znači, inače su udžbenici koji bi se našli i u knjižarama za kupovinu, znači od roditelji bi inače kupili ove udžbenike. Želela bih da iskoristim ovaj prostor da objasnim roditeljima za onih 80 evra koji su dobili ili će dobiti posle aplikacije na iKosova. To nije novac koji treba da se vrati, to je novac kojim će oni kupiti udžbenike koji nedostaju. Jedini udžbenik koji nedostaje u ovom kompletu jeste udžbenik engleskog jezika. S obzirom to da je taj udžbenik nije pretrpeo nikakve promjene, nije štampan ove godine, tako da ja nisam mogla da dobijem i taj udžbenik u sklopu svih ovih ostalih. Ovdje se nalaze udžbenici dvije štamparijskih kuća, i Dukađini i Albasa.
I to je upravo taj komplet koji je nedostajao. Želim da čestitam svim roditeljima, svim nastavnicima kojima će ovo jako puno olakšati posao. Albanija danas predsjedava sjednicom Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija. Albanski premijer Edi Rama smatra da je ovo zasjedanje najvažnije od početka sukoba u Ukrajini. Fokus današnje sjednice je na posljedicama sukoba u Ukrajini u okviru programa rada Vijeća sigurnosti. Tokom mjeseca septembra pod predsjedavanjem Albanije Vijeće razmatra situaciju u Ukrajini od početka okupacije velikih razmjera od strane Rusije, rekao je Rama sinoć putem video poruke. Ozbiljan incident dogodio se jutros u selu Banje u Mališevu, u kome je jedna osoba ubijena. Vijest o ubistvu je za RTK potvrdio glasnogovornik policije za region Đakovice, Šeremet Elezaj, koji je rekao da je smrt žrtve potvrđena na licu mjesta. Prema riječima Elezaja, osumnjičeni za ubistvo predat je policijskoj stanici u selu Banja u Mališevu. Odrasla muška žrtva pronađena je bez znakova života, za koju se sumnja da je upucan iz vatrenog oružja, navodi policija, dodajući kako je ljekarska samo mogla konstatovati njegovu smrt. Jedna osoba, također punoljetna, predata je policijskoj stanici u Mališevu i prema prvim rezultatima uviđaja sumnja se da je ta osoba, iz za sada još uvijek nepoznatih razloga, pucala na žrtvu iz vatrenog oružja. Istraga je u toku. Vozač autobusa koji je jučer sletio sa magistralnog puta Cetinje Budva uhapšen je po nalogu tužiteljice Cetinskog tužilaštva zbog sumnje da je izvršio teško krivično djelo protiv bezbjednosti saobraćaja, saopšteno je iz upravne policije. Vozač u kliničkom centru Crne Gore obezbijeđuju službenici policije i bit će priveden na dalju nadležnost tužiteljki. U nesreći je poginula 19-godišnja djevojka iz Podgorice i državljanin Velike Britanije, dok je životno ugrožen državljanin Ukrajine AS, koji je smješten na odjeljenje intenzivne njege. Prema podacima uprave policije, 22 osobe su povrijeđene, dok su 3 putnika prošla bez povrijeda. U kliničkom centru Crne Gore hospitalizovano je 10 pacijenata koji su povrijeđeni u saobraćajnoj nesreći, od kojih je jedan u životnoj opasnosti, saopšteno iz te zdravstvene ustanove. Ostali su pacijenti sa težim povredama, dominantno ortopedske prirode. Autobus firme Papović iz Nikšića probio je 19. septembra bankinu u mjestu Obzovica i sa 30 putnika sletio u Ambis. Uzrok nesreće bit će poznat nakon vještačenja i istrage. Memorialnom centru Srebrenica Potočari bit će omogućeno da se razvijaju šire aktivnosti koje su važne za sjećanje na genocid, kako bi se spriječilo njegovo poricanje, revizionizam i doprinijelo daljem pomirenju, izjavio je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt. Na današnjoj konferenciji u Memorialnom centru Potočari na 20. godišnjicu otvaranja, podsjetivši da su njegovi prethodnici dali doprinos u osnivanju ovog centra, pomenjivši Wolfgana Petrića, koji je 2001. godine donio odluku osnivanja Fondacije Srebrenica Potočari. Memorialni centar u Potočarima osnovan je 2000. godine kao mjesto sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici, koji je u julu 1995. godine počinila Vojska Republike Srpske. U genocidu u Srebrenici je prema presudama međunarodnih i sudova u Bosni i Hercegovini ubijeno 8372 Bošnjaka. A u Memorialnom centru u Potočarima do danas je ukopano 6751 žrtva. Memorialni centar, koji je osnovan odlukom nekadašnjeg visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Wolfganga Petrića, 2003. otvorio Bill Clinton, bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Tokom 20 godina postojanja posjetili su ga brojni dužnosnici iz regije i svijeta. Za genocid i zločine u Srebrenici do sada je osuđeno više od 50 osoba na više od 700 godina zatvora. Na Kosovu sutra sunčano i toplo, temperatura od minimalnih 14 do maksimalnih 29 stupnjeva Celzijusa prema podacima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.